Nemačka ne planira da sama šalje Ukrajini tenkove proizvedene na zapadu, izjavila je u intervju nemačkom listu Funke ministarka odbrane Nemačke Kristina Lambrecht. Ne želimo da Nemačka deluje sama i uvijek ćemo donositi odluke u konsultaciji sa našim partnerima, rekla je ona komentarišući zahteve Ukrajine da se isporuče tenkovi zapadne proizvodnje kao što je Leopard 2, prenosi nemački portal NTV. Berlin je nekoliko puta naglašavao da je to odluku doneo u dogovoru sa saveznicima. Nemačka ministarka odbrane saopštila je ranije da je Nemačka isporučila novu vojnu pomoć Ukrajini. Nemačke vlasti odlučili su da se ograniče na dva višecevna raketna sistema Mars 2 i 50 oklopnih vozila Dingo. Ona je navela da je Bundeswehr iscrpio zalihe oružja za Ukrajinu. Pritom je Kijev nastavio da traži još više naoružanja. Rusija je ranije svim zemljama poslala protestnu notu, uključujući Sjedinjene Američke Države, zbog isporuka naoružanja Ukrajini. Ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov istakao da će svaki teret sa zapadnim oružjem za Kijev biti legitiman cilj. Potparol Kremlja Dmitri Peskov istakao je da pumpanje Ukrajine oružjem ne doprinosi uspehu rusko-ukrajinskih pregovora i da će imati negativan efekat.